U Novom Sadu danas je oblačno sa susnežicom, jutarnjom temperaturom od minus 4 i najvišom dnevnom do 4 stepena. Lagani zapadnjak duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je visok 1018 milibara. Sutra u našem gradu mala i umerena oblačnost. Jutarnja temperatura biće minus 3 stepena, tokom dana do 2. Umereno jak severozapadni vetar duvaće brzinom do 8 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje visok, 1022 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu uglavnom promenljivo oblačno vreme do utorka, kada se očekuje jače naoblačenje. Temperature vazduha u donjim granicama ili ispod proseka za ovo doba godine i jutarnje će biti između minus 6 i minus 3 stepena, a maksimalne dnevne u intervalu od minus 2 u ponedeljak do 3 stepena u utorak. Osobama sa srčanim oboljenjima i astmatičarima savjetuje se opreznost usled očekivanog uticaja biometeorološke situacije. Promenljivo raspoloženje, pospanost i glavobolja mogući su kod meteoropata.